Istina je jasna. Allah njoj vodi one koji uputu i pravi put od njega traže. Ko bude tražio istinu, sigurno će uz Allahu pomoć stići do nje. Od onih koji su tragali za istinom je i Ebu Abdullah Salman al-Farisi, prvi perzijanac koji je prihvatio islam. Zvali su ga Ibnul Islam i Salman al-Hajr. Izašao iz svog sela iz Perzije prema Šamu, tražeći pravu vjeru. Zatim je otišao prema Iraku, sve tako selujeći se iz jednog mjesta u drugo, dok mu nije bilo rečeno da će se poslanik zadnjeg vremena pojaviti u Medini. Krenuo je prema njoj sa karavanom, ali su ga porobili i prodali židovima. Dok se Selman nije sreo sa poslanikom i kod njega je vidio znakove poslanstva o kojima je već bio obaviješten, pa je prihvatio islam. Allaho poslanik s.a.v. ga je pohvalio tako što je stavio svoju ruku na njega i rekao da je vjera na nebu kod prajada, do nje bi došli ljudi od koji je ovaj. Bio je od učenjaka ashaba. Muaz ibn Džebar radijallahu ta'anhu je rekao, učite kod četvorice, Ebu Darda, Salman al-Farisija, Abdullah ibn Mes'uda i Abdullah ibn Salama. Od stvari koje ukazuju na njegovu oštrumnost jeste da je pribici Ahzab, Savjet je oposlanika sallallahu alaihi wa sallam da iskopaju kanal rekavši mi u Perziji kada se bojimo konja opašemo se kanalima. Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam se svidila ta ideja pa je tako i postupio. Od veliki savjeta koji je ozgovorio to je ono što je postao uzrečica koja se ponavlja jesu riječi koje je uputio Ebu Rdadao. Tvoj gospodar kod tebe ima pravo i tvoja duša kod tebe ima pravo i tvoja porodica kod tebe ima pravo i svakom daj ono što mu pripada. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, tačno je rekao sedman. Bio je od skromnih zahida i da režljivih znao je dijeliti svu svoju platu, zatim je pravio pletnene korpe i od toga je živio. Nije od nikoga ništa prihvatao. Spojio je između oslanca Allaha i poduzimanja uzroka. Jednom je kupio hranu na pijaci, koji je mislio ostaviti da ima za kasnije. Pa mu bi rečeno, tako radiš, a ti si ashab Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa Pa je rekao, kada čovjek spremi ono što mu treba, duša se smiri i može se posvetiti ibadetu i loše misli ve sve se joj ne prilaze. Selman je preselio u Medini 33. godine po Hidžri, a neki navode i druge datume. Allah bio zadovoljan sa njim i udovoljio mu.